Za Glamočki krompir ovo je bila dobra godina. Proizvedeno je oko 800.000 kg, a prinos je u prosjeku bio oko 2,5 tone po hektaru. Plasman za sada nije problem, proizvođači zadovoljni. U Glamoču na 3.000 stanovnika više od 250 aktivnih registrovanih poljoprivrednih proizvođača. Veliki broj njih uzgaja čuveni Glamočki krompir. Slobodan Paštar ove godine posadio je 2 hektara. Prinos su Dosta dobri u odnosu na prošlu godinu, sigurno su si bolji za nekih 20 do 30% i kreću se od 25 do 30 tona po hektaru. Ja lično sam smanjio malo površinu pod krompirom, ali sam uradio sve agrotehničke mjere i išao sam količinu džubriva koja je potrebna da ostvarim neki prinos prosječan, dobar. Cijena na veliko za kilogram krompira je marku i 20 feninga. Plasman na tržište za sada nije doveden u pitanje. Gojko Radoja zasadio je 2,5 hektara. Većinu proda u Banja Luci. Velika je potražnja, odnosno, recimo, prošle godine je sve otišlo do, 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 do aprila mjeseca. Velika je potražnja, bila mala ponuda. Jel se manje je sije i krompira i ovdje, zbog cijena, i zbog svega, ili stanovništvo, većinom ovaj, starijeg domaćinstva, nema ko raditi a skupa sjetva, a skupa rodinca. U Glamočkom polju ove godine pod krompirom je bilo oko 320 hektara. Zbog podskupljenja sjetve, to je oko 20% manje nego prethodnih godina, kažu u opštinskoj upravi. Federalne i kantonalne vlasti ne podstiču uzgoj nadaleko čuvenog Glamočkog krompira. Mi smo upućivali i upućimo i Resornom ministarstvu federalnom jedan, jedan zahtjev i jed, jednu molbu i mislimo da i krompir kultura koja bi trebala da uđe u sistem posticaja, jer je nažalost ljudi koji rade poljoprivredu, koji sade krompir sve manje. Uz šumarstvo poljoprivreda je najvažnija privredna grana u Glamoću. Budžet opštine je 3 miliona maraka, od čega se 250.000 odnosi samo na naknadu koju poljoprivrednici plaćaju za iznemljivanje državnog zemljišta.